Kod tjelesne aktivnosti prije svega moramo voditi računa o zdravlju i o tome da preveniramo što više, dakle da maksimalno preveniramo ozljede. Jako bitno za to je da prvo naučimo što je neutralni položaj kralježnice. Kao što vidite na Josipi, kralježnica nije ravna, pravilan položaj kralježnice je blago, u obliku blagog slova S. Dakle, izbjegavamo i jaku kifozu i izbjegavamo da nam kukovi bježe, odnosno zdjelica od traga, onda dobijemo lordozu. U ovim položajima koje god vježbe radimo, izlažemo se potencijalnom riziku od ozljede, zato za početak naučite pravilan neutralan oblik kralježnice, kao što vidite na primjeru Josipa.